Srednji vek je period od 1000 godina između kraja antičkog sveta i početka modernog sveta. Početak srednjeg veka obično se vezuje za 476. godinu, kada je zapadno rimsko carstvo palo u ruke raznim germanskim plemenima. Ta plemena su počela da formiraju sopstvena kraljevstva, koje su često bila u međusobnim ratovima. Jedno od tih plemena, Franci, postali su najmoćnije kraljevstvo zapadne Evrope pod svojim kraljem Karlom Velikim. Tokom tog doba razvija se novi društveni poredak, poznat kao feudalni sistem sa kmetovima na dnu, plemićima i vitezovima u sredini, dok je kraljevska porodica bila na vrhu. Svaki nivo tog društva dugovao je resurse i lojalnost onima iznad sebe, u zamenu za vojnu zaštitu. U ovom periodu političke i ekonomske nestabilnosti, katolička crkva postaje jedna od retkih institucija koja pruža osjećaj jedinstva među raznim novim kraljevstvima. Krajem 8. veka Vikinzi su napali zapadnu Evropu iz Skandinavije i na kraju se nastanili, osnovavši novo kraljevstvo. Jedno od tih novih kraljevstva, Normani, osvojili su Englesku posle bitke kod Hastingsa 1066. godine. Njihova pobjeda bila je rezultat upotrebe novog tipa ratnika, viteza. Vitezovi su bili bogati plemići koji su nosili teški oklop i koristili juriše konjanika da pobede pešadijske vojske. Zamkovi su tada postali uobičajena mesta jer su predstavljali taktičke građevine za odbranu gospodarevih zemljišta i ljudi od napadača. 1095. godine Papa Urban II pokreće prvi krstaški rat, pozivajući hrišćanska kraljevstva zapadne Evrope da započnu vojnu invaziju na islamske države na istoku. Prvi krstaški rat je na kraju rezultirao osvajanjem Jerusalima 1099. godine. Zatim, počeo od 1347. godine, velika kuga poznata kao Crna smrt proširila se Evropom, ubivši oko trećine celokupnog stanovništva. Nakon toga je 1381. godine usledila buna seljaka u Engleskoj kada su niži slojevi ustali protiv političkog ugnjetavanja i tražili veću ekonomsku jednakost. Konačno, 1453. godine vizantijski grad Konstantinopolj pao je pod vlast osmanlijskih Turaka. Ovaj događaj se uobičajeno smatra krajem srednjeg veka. Hvala što ste nas slušali.